I posljednjeg dana samita energetike u Trebinju raspravljalo se o najaktuelnijim temama iz oblasti proizvodnje, prenosa i tržišta električne energije. Regionalni pristup snabdjevanju energentima i razvoj elektromobilnosti neke su od tema današnjih panela. Ni u vreme krize Srpska ne oskudijeva u energentima, zaključak je jedne od panel diskusije u Trebinju. Stručnjaci gasne tehnologije ocjenjuju da bi uskoro moglo doći do stabilizacije cijena. Na osnovu naftno-indeksne formule vidimo da će to biti do nekih 15% sniženje cijena, dakle možemo reći da se cijene stabilizuju. Ne oskudijevamo i možda imamo najkomotniju situaciju u regionu, obzirom da opet je to važnost direktnog ugovora gas, resa i Gazprom eksporta. Mi imamo u 100% procentu dobijamo gas po naftno-indeksnoj formuli, tako da imamo najbolje cijene trenutno. Elektroenergetski sistemi u BiH relativno poštuju direktive i treba da prate svjetske trendove. Ipak... Bosna i Hercegovina je prije svega zemlja u razvoju. Ona treba da daje dodatni stimulans privredi. Do 2030. godine mi treba da se orijentišemo na ekološki prihvatljiv, ali jeftin energent koji će nam dati mogućnost da izgradimo privredu. Mi smo i jedni od rijetkih koji izvozimo struju. Naslovno imamo čvrst ugovor sa Rusima za gaz. Što se tiče nafte, tu zavisimo od svjetskog tržišta, ali možemo reći da smo jedni od stabilnijih tržišta u ovom dijelu Evropi sigurno. Značajna tema panela bio je i razvoj elektromobilnosti. Kod nas i u zemljama regiona već je prisutna, mreža se razvija, ali su pokazatelji i dalje skromni. Zato je, kažu stručnjaci, važna edukacija. Treba određena javna infrastruktura da bi stanovništvo prepoznalo mogućnosti punjenja i onda se odlučilo na kupnju vozila. Dakle, treba dati određeni poticaj, a kasnije će onda uslijediti trend povećanja broja vozila. Treću panel diskusiju obilježili su razgovori o uticaju redovnog održavanja na pogonsku pouzdanost rada termoenergetskih i hidroenergetskih postrojenja. Četvrti samit energetike u Trebinju završava se konferencijom za medije i predstavljanjem zaključaka koji bi trebalo da usmjere aktuelna kretanja u energetici zemalja regiona.